Na početku svog mandata imam i dužnost se sastati sa svim strankama, koalicijama, kandidatima, vodećim strankama i naravno i sa opozicijom, sa drugim pokretima i tako dalje. To je veliki dio našeg rada u misiji OSCE-a širom Bosne i Hercegovine. Ja sam imao mogućnost posjetiti i razne poplavljene krajeve ove zemlje. Ja sam se vratio iz Bihaća i Cazina u subotu. Mi smo baš u toku puno, znači aktivno radimo. Sutra krenem za Hercegovinu, Mostar i Široki Brijeg i Trebinje i više, kao što kažu, destinacija u Hercegovini do idućeg vikenda. Drago mi je što smo mogli razgovarati posebno o tim žrtvama poplava u Bosni i Hercegovini i o idućim izborima i o radu na entitetskom nivou ovdje u federaciji.